U Abu Dhabiju u toku sajam vojne industrije, među učesnicima i fabrika namenske proizvodnje. Istekao rok za plaćanje prve rate poreza na imovinu. Na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu učestvuje turistička organizacija opštine Trstenik. Počele pripreme učenika za završni ispit. Do kraja nedelje sve toplije, temperatura do čak 17 stepeni. Poštovani gledoci, pratite informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Ja sam Darko Đurđević. U glavnom gradu Ujedinjenih Arapskih Emirata, Abu Dhabiju, otvorena 13. međunarodna izložba naoružanja i vojne opreme IDEX 2017, na kojoj svoje proizvodne kapacitete predstavljaju srpske kompanije Jugo Import, SDPR, Prva petoletka namenska proizvodnja, Sloboda, Zastava oružje, Krušik i borbeni složeni sistemi. U Abu Dhabiju premijerno su prikazana četiri nova proizvoda odbrambene industrije Srbije, koji su izazvali veliko interesovanje već prvog dana sajma IDEX 2017. To su artiljerijska raketa sa korekcijom putanje Šumadija, zatim bespilotni helikopter za osmatranje i borbena dejstva Stršljen, višenamensko oklopno vozilo Miloš i artiljerijska raketa Grad, dometa 52 km. Štand Jugoimporta SDPR-a nadmašuje dosadašnje izdanja i po veličini i po broju i značaju eksponata. Osim standardnih proizvoda naših preduzeća kao što su razne vrste streljačkog naoružanja, sve vrste malokalibarske, srednje i krupnokalibarske municije i komponenata, nevođenih i vođenih raketa, sistema ALAS, optike i optoelektronike, po prvi put su u prirodnoj veličini izloženi samohodna haubica Nora 155 mm i oklopno vozilo 8x8 Lazar. Na ovom sajmu sa svojim proizvodnim programom učestvuje i trstenička PPT namenska proizvodnja, koja je aktivno uključena u proizvodnju novih borbenih sistema koji se rade za potrebe Vojske Srbije, pogotovo u proizvodnju borbenog vozila pešadije Miloš. U Abu Dhabiju boravi delegacija Ministarstva odbrane koju predvodi pomoćnik ministra odbrane za materijalne resurse Nenad Miloradović. Tržište Ujedinjenih Arapskih Emirata je jedno od ključnih za odbrambenu industriju Srbije i na njemu trenutno imamo aktivnih ugovora u vrednosti od oko 220 miliona dolara, izjavio je pomoćnik ministra Miloradović. Srpska delegacija također se sastala sa komandantom vojnog vazduhoplovstva Ujedinjenih Arapskih Emirata, generalom majorom Ibrahimom Naserom Al-Alavijem, sa kojim je razmatrana tekuća saradnja dvaju vazduhoplovstava i progres projekata vođenog vazduhoplovnog naoružanja koje partnerski razvijaju naše dve industrije, kao i planovi za nove tipove oružja i letilica koji su u pripremi. Na sajmu IDEX 2017, prema najavama organizatora, učestvuje više od 1200 kompanija iz 57 zemalja. Naš štand je već prvog dana izazvao veliko interesovanje i posjetio ga je niz stranih delegacija. Zakonom o poreskom postupku građani su u obavezi da plaćaju porez na imovinu i to u četiri jednake rate na godišnjem nivou. Iz lokalne poreske administracije podsjećaju da, pored redovnog poreza, građani imaju obavezu da plaćaju i ekološku taksu u mestu prebivališta. Porez na imovinu je prihod čija se prva rata državi plaća unapred, a dešava se da prođe majski rok za drugu ratu i da zvaničan papir sa razrezanim iznosom još nije stigao. Rok za uplatu prve rate poreza na imovinu u ovoj godini istekao je 17. februara. Iz lokalne poreske administracije podsjećaju građane da su, pored obaveznog plaćanja poreza, u obavezi da plate i ekološku taksu. Uz to bi građane podsjetili još i na obavezu za naknadu za zaštitu životne sredine, koja se dostavlja uz porez na imovinu, gde imamo mesečna zaduženja. Znači, građani su obavezi da mesečno izmiruju obavezu za naknadu za zaštitu životne sredine, tako da podsjećamo, znači, svakog 15. u mesecu dospeva rata 1/12 od utvrđene obaveze za tekuću godinu. Tako da, znači, 15. februara već dospeva druga rata za naknadu za zaštitu životne sredine, pa eto, ovom priliku podsjećamo građane i na tu obavezu.
Po rečima Ljiljane Đelić, kašnjenje u plaćanju kvartalnih iznosa poreza na imovinu u roku povlači sigurnu zateznu kamatu, ali i moguću kaznu od 5.000 dinara po svakoj zakasnjeloj rati. Ranije je ova kazna išla i do 50.000 dinara, ali među građanima nije bilo onih kojima je naplaćena zakašnjenje u namirivanju rata. Porez na imovinu plaća se kvartalno i to u roku od 45 dana od dana početka tromeseče. Tako rate padaju uglavnom 15. u mesecu. Februaru ove godine pomereno na 17. zbog dana državnosti, zatim u maju, avgustu i novembru. Ukoliko 15. u mesecu padne na praznik ili vikend, rok se pomera na sljedeći radni dan. U periodu od 23. do 26. februara na Beogradskom sajmu održava se 39. Međunarodni sajam turizma. Na sajmu će se sa svojim izložbenim programom i prezentacijom naše opštine predstaviti turistička organizacija Trstenik. Imajući u vidu da Međunarodni sajam turizma u Beogradu iz godine u godinu raste, očekuje se da će od 23. do 26. februara okupiti više od 1200 izlagača, od čega preko 300 inostranih, te da će ugostiti više od 72.000 posetilaca. Na 39. sajmu turizma učešće će uzeti i turistička organizacija opštine Trstenik sa svojom prepoznatljivom raznovrsnom ponudom. Svake godine se ponuda razvrstava po danima, svakog dana je jedna nova tema. Prvog dana sajma, 23. februara, turistička organizacija će predstaviti svoju ponudu seoskih domaćinstva, znači predstavit će seoski turizam. Evo već možemo sada da kažemo poznata domaćinstva, domaćinstvo Rakezić i domaćinstvo Brezovica, odnosno domaćinstvo porodice Gliđić. Narednog dana predstavit ćemo se aktivnim odmorom, to su naše ozonske staze, to je naš Avantura park, festival ekstremnih sportova. Narednog dana, odnosno trećeg dana sajma, subota, je dan za manifestacije. Tradicionalno se opština Trstenik predstavlja manifestacijom Trstenik na Moravi i Jefiminim danima, koje su, eto već da kažemo, i poznate manifestacije, jednom novom manifestacijom koja će se održati početkom septembra, to je Pečenijada. Mi se nadamo da će ova nova manifestacija privući veliki broj posetilaca. Stopanja je inače poznata po pečenju, a ove godine ćemo to i uokviriti, obličiti jednom manifestacijom koja će sigurno privući veliki broj posetilaca. I posljednjeg dana sajma, to je nedelja, je ostavljen za naše restorane, naše vinarije. Očekujemo da će neke od naših restorana biti prisutni na našem štandu i da će predstaviti svoju gastroponudu. Prema rečima Vladimira Jeftića, direktora turističke organizacije, pored izlagačkog dela kroz bogat prateći program, učesnici sajma promovisat će brojne festivale, manifestacije i važne događaje, kao i najznačajnije potencijale i planove svojih aktivnosti, prezentacije, promocije, konferencije, degustacije. Zahvaljujući kosmopolitskom duhu, sajam turizma podjednako je privlačan i za poslovne posetioce i za najširu publiku. Na redu su vesti iz zemlje. Pred Srbijom su nova turbulentna vremena. Mnogi jedva čekaju da Srbiju uruše i da je destabilizuju, a mi im poručujemo da ćemo Srbiju čuvati i sačuvati, poručio je premijer Aleksandar Vučić. Vlada Srbije je misiji EULEX na Kosovu i Metohiji pružila garancije da će Oliver Ivanović, ukoliko mu u ponovljenom postupku koji se protiv njega vodi, bude omogućeno da se brani sa slobode, biti dostupan pravosudnim organima, saopšteno je iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Ukupni fond 742 nagrade koje će biti dodeljene u nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi je 135 miliona dinara, izjavila je ministarka za državnu upravu i lokalnu samoupravu Ana Brnabić.
Iz opšteg udruženja preduzetnika obaveštavaju svoje članove i oni koji to još nisu da se sa pisanim predlogom obrate u kancelariju udruženja radi ostvarivanja programskih zadataka i ciljeva u 2017. godini. Udruženje će kod lokalne samouprave konkurisati za određena finansijska sredstva za promo i funkcionisanje preduzetništva u opštini Trstenik. Iako je prijemni ispit za upis u srednje škole tek u junu, besplatne pripreme za đake su u veliku toku. U osnovnoj školi Miodrag Četina Čajka prisustvovali smo času iz srpskog jezika. Pripremu pohađaju i oni đaci koji imaju problem sa nekim od predmeta, kao i oni koji su ostvarili izuzetne rezultate i u učenju i u takmičenju. Po programu koji nude zbirke zadataka za završni ispit u osnovnom obrazovanju, koje se mogu naći u prodaji, izvode se časovi pripreme u školama, a već su rađeni prvi probni testovi. Šta ovi časovi znače učenicima, koliko se spremaju i za koju školu su se opredelili kada je nastavak njihovog školovanja u pitanju, razgovarali smo sa učenicima 8. razreda u osnovnoj školi Miodrag Četina Čajka. Mi smo krenuli sa pripremama u novembru, zapravo i vežbamo jednom nedeljno, ali sad je već februar i stvarno krećemo sve više i više da vežbamo, jer mi imamo kratko, to jest malo vremena da bismo stigli sve da prevežbamo i tako da uskoro krećemo sve više i više da vežbamo iz zbirke. Iz kojih predmeta su počele pripreme? Pa krenule su iz srpskog i iz matematike će sad trenutno uskoro da krenu, a ne znam, trebalo bi da krenu uskoro i za kombinovani. Šta tebi znači ova priprema? Pa meni dosta znači jer želim da upišem školu, a treba mi više malo poena i zato mi dosta znači ove pripreme, da bi se dobro spremio za... A šta želiš da upišeš? Pa kulinarskog tehničara u Vrnjačkoj Banji. Prošla sam veoma dobro, a više nego što sam očekivala sam uradila prijemni. Inače, koji ti je predmet omiljen? Pa nemam neke predmete koji se izdvajaju, ali najviše ću se spremati za srpski matematiku. Inače, šta planiraš da upišeš? Još uvijek nisam sigurna, ali ili medicinsku ili gimnaziju u Trsteniku. Da li ti redovno posećeš ove časove pripreme? Da, ja redovno vežbam ovdje u školi i isto i kući vežbam. Inače, kakav si đak? Odličan. Koji su tvoji planovi? Šta ćeš da upišeš za srednju školu? Verovatno medicinsku u Kraljevu. Ovdje imamo jednog učenika koji osvaja mesto na takmičenju, je li tako? Da. Koje mesto? Prvo iz školskog takmičenja iz književnosti. I sada si na časovima pripreme iz književnosti. Da li tebi ovo treba? Pa svakako mi treba. Jeste da i ovako znam delimično dobro, ali nije na odmet. Inače, šta ćeš da upišeš? Pa gimnaziju ovde u Trsteniku. Koji je tvoj omiljeni predmet? Istorija. Sada si na časovima pripreme iz srpskog? Da. Kako ti ide srpski jezik? Pa onako, imam trojku, ali tu i tamo, znam ponešto. Da li si radio probni prijemni test? Jesam. Uradio sam ga otprilike kako mi je ocena, tako sam i uradio. Koliko je to poena? 14. Pa to je baš solidno. I oni najbolji i oni nešto loši učenici ozbiljno su shvatili ove pripreme. Redovno ih pohađaju u želji da što više nauče i dobro se pripreme za prijemni ispit za srednje škole, za koji se već zna da će se održati 14., 15. i 16. juna, a polagaće se srpski, matematika i kombinovani test iz više predmeta. Ministarstvo odbrane Republike Srbije upućuje poziv za uvođenje u vojnu evidenciju za sva lica muškog pola. Državljane Republike Srbije rođene 1999. godine i starije koji nisu uvedeni u vojnu evidenciju da se jave prema mestu prebivališta, centru Ministarstva odbrane. Uvođenje u vojnu evidenciju vršit će se svakog dana od 9 do 15 časova u zgradi opštine Trstenik, kancelarije broj 39. Lice koje se uvodi u vojnu evidenciju treba da sa sobom ponese ličnu kartu ili drugi važeći dokument. Uvođenje u vojnu evidenciju će se vršiti do 28. februara. Udruženje za zaštitu potrošača održat će svoju redovnu skupštinu 22. februara u Većnici Narodnog univerziteta sa početkom u 17 časova.
Pored izveštaja o radu za proteklu godinu i finansijskog izveštaja, na dnevnom redu je i plan rada za 2017. godinu. Iz policijske uprave u Kruševcu dobili smo saopštenje za javnost u kome se kaže: uhapšeni osumnjičeni za krađu vozila. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu u saradnji sa Kruševačkom policijom uhapsili su JG 81. godište i AC 92. godište, obojice iz okoline Beograda, zbog postojanja osnova sumnje da su u Nišu ukrali dva vozila. Sumnja se da su oni u toku noći 28. na 29. januar ove godine ukrali automobil BMW niških registarskih oznaka, a 18. februara Audi A4, također niških registarskih oznaka. Policija u Kruševcu zaustavila je JG i AC u Audiju A4 kruševačkih registarskih oznaka, kojim su pokušali da pobegnu pošto su, kako se sumnja, ukrali Audi A4. Kod osumnjičenih je pronađen alat za obijanje vozila, radiostanica, rukavice i dva mobilna telefona. Pronađeni Audi A4 vraćen je vlasniku. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela teška krađa, JG i AC, određeno im je zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti sprovedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Nišu. Vest iz kulture. Narodna biblioteka Jefimija u okviru tribine Srpska ćirilica i naše vreme organizuje predavanje pod nazivom Ex Libris u Srbiji, čudesni svet male grafike. Tribina će biti održana u utorak 21. februara u Većnici Narodnog univerziteta sa početkom u 18 časova, a predavač je Olgica Stefanović, koja će iz ugla grafičkog dizajnera govoriti na ovu temu. Iz preduzeća Komstan stiglo nam je saopštenje za javnost u kome se kaže: u utorek 21. februara u vremenu od 8 do 12 časova, zbog intervencije na vodovodnoj mreži u ulici Živadina Trifunovića, doći će do isključenja vode u kompletnom naselju Trstenik 2. Iz preduzeća Komstan pozivaju potrošače da za svoje potrebe obezbede neophodne količine vode za pomenuti period isključenja. Komstan je također utvrdio raspored očitavanja vodomera za februar mesec, tako da će se na kompletnom području naše opštine do 28. februara očitavati vodomeri. Do kraja meseca očitavaće se i vodomeri u firmama i lokalima, a u prvoj petoletki 28. februara. Komstan moli potrošače da u navedenom periodu čitačima omoguće pristup vodomeru. Iz elektrodistribucije Kruševac, pogon Trstenik obaveštavaju o prekidu u napajanju električnom energijom. U utorak 21. februara u vremenu od 8.30 do 9.30 bez električne energije bit će potrošači u stopanji 11 NN izvod broj 2. U vremenu od 10 do 11.30 bez električne energije bit će potrošači Prnjavor 3 NN izvod broj 2. U vremenu od 11.30 do 12.30 bez električne energije bit će potrošači Milutovca 7 NN izvod broj 1. U vremenu od 13 do 14.30 bez električne energije bit će potrošači Lazarevac 2 NN izvod broj 4. Potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom dispečerskog centra elektrodistribucije Kruševac pogon Trstenik na broj telefona 711-363 ili se informisati na sajtu www.elektrosrbija.rs. Planinarsko osmučarsko društvo Ljukten u subotu 25. februara organizuje zimski uspon na Trem. Prijave se primaju do 23. februara u prostorijama društva u vremenu od 19 do 20 časova. Cena je 1200 dinara. Sport. Fudbaleri Trstenika savladali su kao domaćini ekipu Karađorđa iz Ribnice rezultatom 4:1 u prijateljskoj utakmici pred nastavak prvenstva Srpske lige Istok. U 12. kolu kvalitetne lige Centar Zapad stonoteniseri Grabovac Spin savladali su u Kučevu ekipu Zelenika rezultatom
4:2 i obezbedili titulu prvaka i plasman u viši rang takmičenja. Odbojkašice Trstenika savladale su na svom terenu ekipu Mokre Gore rezultatom 3:0. U 11. kolu druge lige Zapad, a nakon ovog kola Trsteničanke su četvrte sa 16 osvojenih bodova. Kuglaši Trstenika poraženi su kao gosti u Debeljači od ekipe Rudara iz Kostolca rezultatom 7:1. Trsteničani se nalaze na 7. mestu sa 13 osvojenih bodova, a narednog vikenda u Kruševcu dočekuje ekipu Čaira iz Niš. Za naredne dane meteorolozi predviđaju prolepšanje vremena i skok temperature. U utorak prolazno na oblačenje, maksimalna temperatura do 10 stepeni. U sredu i četvrtak pretežno sunčano i još toplije, maksimalna temperatura do 17 stepeni. U petak sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvać je umeren do pojačan jugozapadni veter. Maksimalna temperatura i do čak 19 stepeni Celzijusovih. Krajem dana i tokom noći na oblačenje i zahlađenje sa kišom i pljuskovima. Za vikend osetnije zahlađenje sa kišom, susnežicom i snegom, a veter u skretanju na umeren do jak severozapadni. Poštovani gledoci, to bi bilo sve što smo pripremili u ovoj informativnoj emisiji. Hvala na pažnji i prijatno uz program vaše radio televizije Trstenik.